بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين وز الله جل وعلا dozvolu večeras se družimo ponovo sa hadisima Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem koje imam Nevevi rahimahullahu ta'ala uvrstio u svoju zbirku, poznatu po njemu, 40 Nevevijevih hadisa, u stvari 42, ali radi lakšeg, baterija vam ne valja, ali radi lakšeg izgovora, kaže se, jeli, 40 Nevevijevih hadisa. Poznato vam je, i to je spominjano tokom svog ovog komentara, da imam Nevevi rahimehullahu ta'ala imao za cilj da u ovoj svojoj brošurici skupi hadise koji ukazuju na bitne segmente naše lijepe vjere, dini islama, ili čak na kojima se temelji cijela vjera. I bilo je takvih hadisa. I Allah najbolje zna, moguće upravo zbog toga, prije svega zbog nijeta, zatim zbog njegove požrtvovanosti da izabere te hadise, i ostala je jedina poznata po tom naslovu. Mnogi su pisali, možete tamo naći u mojoj knjizi imena nekih od sličnih brošura koji su skupljali 40 hadisa, međutim nisu tako poznata. Nisu tako poznata, pogotovo dakle nemaju komentara. Nemaju komentara. Imaju dakle 40 hadisa o vrijednostima majki vjernika, 40 hadisa o džihadu i tako, od Abdullah ibn Mubareka i drugih, međutim nisu poznata, niti su komentarisana. Dočim, dakle, ne znam da ima države, da ima mjesta gdje se širi znanje, gdje se govori o znanju, a da dakle nije poznata ova brošura i da nema dakle komentara od ljudi koji komentarišu ili dakle knjiga koje postoje kao komentari u tim mjestima. Za večeras, dakle, imamo 41. i 42. hadis. Dakle, ovo je, uz Allahovu dozvolu, zadnje predavanje iz ove zbirke hadisa. Da ne bismo mnogo duljili, pošto ova dva hadisa su itekako bitna i u sebi sadrže brojne poruke i pouke, da odmah pređemo na njih. Pa dakle, 41. hadis prenosi se od prenosioca kojeg do sada nismo imali. Kaže imam Nevevi rahimehullahu ta'ala, a nebi Muhammed Abdillah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma, kale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taban lima jitu bih. Dakle, prenosi se od Ebu Muhammeda, Abdullaha ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, niko od vas neće vjerovati sve dok njegove strasti ne budu slijedile ono sa čime sam ja došao. Kaže Allahov poslanik alaihi salatu wasalam, niko od vas neće vjerovati sve dok njegove strasti ne budu slijedile ono sa čime sam ja došao. Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala kaže da je hadis hasan sahih. I da ga je spomenuo, da je spomenuo ovaj hadis, odnosno njegov izvod u knjizi El-Hudže. Tu knjigu napisao je drugi autor šafijskog mezheba, to je knjiga iz Akaida Ehli Sunneta Val Džamata i dakle vrijedna knjiga. Malo više o biografiji autora, dakle, ima u mojoj knjizi. Pa se tamo spominje ovaj hadis, imam Nevevi rahimehullahu ta'ala, budući da su bili dakle istog mezheba, šafijskog mezheba, spomenuo je taj hadis i njegov izvod u knjizi. Uglavnom, bitan nam je hadis. U hadisu kaže poslanik alihi salatu wasalam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe, hatta yakune hawahu tebe lima jitu bih. Niko od vas neće vjerovati sve dok njegove strasti ne budu slijedile ono sa čime sam ja došao. Doći ako Bog da komentar šta se misli ovdje. Prenosac hadisa, Ebu Muhammed Abdullah ibn Amr ibn al-As ili Ebu Abdurrahman, imao mnogo djece pa imao jeli, i različite kunije, nadimke. Poznat ashab, uvijek smo
kod biografija ashaba spominjali njihove posebnosti, u čemu se izdvaja od drugih ashaba. Ovaj ashab, Abdullah ibn Amr ibn As, se izdvaja u tome što najviše bilježi hadisa od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. To je njegova posebna miza, posebnost bila, posebna odlika. Ebu Hurere radijallahu ta'ala je usmeno zapamtio, 5374 hadisa. Ali Abdullah ibn Amr ibn As je pisao i više zapisao hadisa, više od Ebu Hurere. Sam Ebu Hurere radijallahu ta'ala je govorio, hajmo da pamtimo hadise, kaže, ne, ja ću pisati. Pa mu je bilo rečeno Abdullah ibn Amr ibn Asu, nemoj da pišeš sve, jer poslanik alihi salocam nije uvijek raspoložen. Pa ga je otišao i pitao, Allahov poslaniče, kažu mi da ne pišem, kada si u srdžbi, kaže, piši, tako mi onoga učuje ruci moja duša, doista iz ovih usta ne izlazi ozim hak, u svakom stanju. Po pitanju vjere, poslanik alihi salocam nikad ništa nije od sebe govorio, već je to bila objava koja mu se objavljuje. Tako da je Abdullah ibn Amr ibn As najviše je zabilježio hadisa, pazite, tamo u knjizi i u biografijama, u skripti stoji toliko prenio hadisa, odnosno toliko se od njega prenosi. Ha? Tamo uvijek u biografiji spomenemo koliko je prenio hadisa. To se misli koliko poslije muhaddisi, učenjaci hadisa su od njega, od Allahovog poslanika alejhi selam zabilježili hadisa. Ovdje se nigdje ne spominje da se od Abdullaha ibn Amra ibn Asa toliko prenosi hadisa, više od Ebu Hurere. Već se kaže 700 hadisa, u 700 hadisa nalazi se u lancu prenosilaca Abdullah ibn Amr ibn Las. To je ono. Ali je zabilježio, kod sebe je imao, imao je knjigu u kojoj je pisao hadise, dakle daleko, daleko više od Ebu Hurere. I sam Ebu Hurere radijallahu ta'ala mu je to priznao rekavši, on je pisao, a ja nisam. On je pisao, a ja nisam. Zatim bio je poznat po ibadetu. To je onaj Abdullah, ashab, koji kada ga je babo ženio lijepom ženom, iz ugledne porodice, nakon kraćeg vremena perioda otišao da vidi kako su se, kako se slažu, jesu se privikli jedno na drugo, kaže, eto kakav je Abdullah, niti zna za mene, niti zna za krevet. Misli da odmara. Kaže, non stop je u namazu, non stop posti. Pa se babo Amr požalio poslaniku alihi salatu wasalam. Poslanik alihi salatu wasalam posle zove Abdullaha. Kaže, čuo sam, mnogo klanjaš, mnogo postiš. Pa Abdullah ibn Amr spominje koliko klanja, koliko posti. Poznato je li kada mu je poslanik alejhi selam rekao posti 3 dana u mjesecu. Kaže, mogu više. Kaže, posti 2 dana u sedmici. Kaže, mogu više. Kaže, posti 1 dan mrsi. Kaže, mogu više. Kaže, nema više. To je najbolje. Pa Abdullah ibn Amr ibn Las kada je ostario, zašao u pozne godine, mnogo živio, na kraju oslijepio, kaže, kamo sreće da sam se prihvatio prvog. Ali je bio u ibadetu ustrajan do svoje smrti. Rekao je, na ovome je ostavio poslanik. Umro je poslanik, alihi salatu sam, a ja sam jedan dan postio, jedan dan mrsio. Jedan dan postio, jedan dan mrsio. Do svoje smrti ja ću ostati na tome. Dakle, živio je mnogo i do svoje smrti je tako postio. Ukoliko bi se desilo, bojno, ukoliko bi se desilo da se razboli, kao i svaki čovjek, od krvi i mesa razboli se insan, ili ode na putovanje pa mu bude otežano da posti, ne bi postio, ali kada bi ozdravio ili kada bi se vratio s putovanja, postio bi dan za dan da sustigne ono što je propustio. I opet, dan postio, dan mrsio. Čak se spominje, jeli, mnogo, mnogo čudnih stvari, jeli, za njega. Bio je poznat po noćnom namazu, po učenju Kur'ana, jeli, i slično. Abdullah je primio islam prije svoga babe i na kraju, dakle, i babo je primio islam i to su oba ashaba. Pa kada se kaže Abdullah ibn Amr, kaže se radijallahu anhuma, jer su bili oba ashaba. I babo je bio poznat, jeli, po bitkama i vođenju bitaka i često je rame uz rame s njim bio i njegov sin Abdullah, čak ga je pratio u bitkama sve do njegove pogibije, njegove smrti, jeli, u Šamu, jeli, kada je preselio njegov babo. Oko njegove smrti se razilaze islamski učenjaci, smrti, jeli, oko godine smrti i mjesta, tako da ne morate to bilježiti. Ovaj hadis, pored, dakle, spomenutog dijela El-Hudže, čiji je autor Ebu Nasr,
rahimehullahu ta'ala, zabilježio su mnogi drugi. Imam Taberani zabilježio u svim svojim enciklopedijama, jeli, Mođem Kebir, Mođem El-Ausat, Mođem El-Sagir. Zabilježio ga je Imam Begavi, Ibn Ebi Asim i mnogi, mnogi drugi. Oko hadisa su se malo razišli islamski učinjaci. Oko ovog hadisa, njegovog značenja, razišli su se islamski učinjaci. Čuli ste, Imam Nevevi kaže da je hadis Hasan Sahih. Odnosno, kaže na drugom mjestu da je hadis vjerodostojan. I bilo je učenjaka koji su također, kao Imam Nevevi, ocijenili ga vjerodostojnim. Bilo je učenjaka i Allah najbolje zna, to je ispravnije mišljenje, da je hadis slab. Što se tiče lanca prenosilaca, hadis je slab. Pogotovo savremeni učenjaci su ga ocijenili slabim. Dakle, šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, ocijenio ga je slabim. Šejh Abdullah Sad ocijenio ga je slabim. Abdulaziz Merzuk Tarifi ocijenio ga je slabim. Dakle, današnji velikani u hadisu ocijenili su ovaj hadis sa strane lanca prenosilaca, ocijenili su ga slabim. Međutim, značenje hadisa je tekako ispravno. Niko od vas neće vjerovati sve dok njegove strasti ne budu slijedile ono sa čime sam ja došao. Ono sa čime je došao poslanik alihi salatu wasalam, to je potrebno slijediti, zavisno o čemu je riječ. Ako se govori o osnovama vjere, onda je to obaveza slijediti. Ako je nešto preporučeno, lijepo, poželjno, onda nekada se može slijediti, nekada se može ostaviti. Oko toga, dakle, ima prostora, ima širine. Ali čovjek neće upotpuniti, ako je riječ o tim dobrovoljnim stvarima, neće upotpuniti svoj iman i postići vrhunac imana sve dok poslanika alejhi selam ne bude u svemu slijedio. Čak dakle i u tim dobrovoljnim stvarima. Pa stoga komentatori koji su komentarisali ovaj hadis, vraćajući se na značenje hadisa, ne gledajući na lanac prenosilaca, jer ponekada hadis, dakle, može biti slab sa strane lanca prenosilaca, ali da mu je značenje ispravno, da ga potvrđuje Kur'an i drugi hadisi. Pa kada su govorili o vrijednosti i značaju ovoga hadisa, kažu, jedan od njih, Tufi, rahimahullahu ta'ala, koji ima komentar na 40 nevi hadisa, kaže da ovaj hadis obuhvata cijelu vjeru. Obuhvata sve hadise, obuhvata sve sa čime je došao poslanik alejhi selam. Kaže, obuhvata ovih 40 hadisa i malo nevija koje je skupio i sve druge hadise. Jer se kaže, niko od vas neće vjerovati dok ne budu njegove strasti slijedile ono sa čime sam ja došao, sa svim s čim sam došao. Tako da ovaj hadis obuhvata cijeli sunnet poslanika alejhi salatu. Dobro, šta se misli ovdje neće vjerovati? Kaže poslanik alejhi salatu, neće vjerovati nijedan od vas. Prije svega ko od vas? Vjernici. Ovo se obraća vjernicima poslanika alejhi salatu svojim ashabima i kasnije svima nama do sudnjega dana. Niko od vas, dakle muslimana, neće vjerovati. Šta se misli? Većina komentatora kaže potpunim imanom. Međutim, opet kažem, zavisno o čemu je riječ. Sve dok vaše strasti ne budu slijedile ono sa čime sam ja došao. Dobro, ako je u pitanju ono sa čime sam ja došao, poslanik alejhi salam je došao prije svega sa tevhidom, došao sa osnovama vjere, vjerovanjem u Allaha, meleke i kasnije sve ostalo, ako čovjekove strasti ne budu slijedile to, ako čovjek se ne prepusti tome, onda ne vjeruje nikako. Onda je ovdje značenje, niko od vas neće vjerovati nikako. Neće vjerovati, neće uopšte biti vjernik. Ako njegove strasti ne budu slijedile tevhid, već se od tevhida okrenu ka širku. Od vjerovanja u Allaha okrenu se vjerovanju nekome drugom. I slično. Onda dakle neće vjerovati. Pa se najbolje kaže, zavisno o čemu je riječ. Ako je riječ o temeljima vjere, onda neće čovjek vjerovati nikako ako njegove strasti ne budu slijedile to od temelja s čime je došao poslanik alejhi salam. Ako je riječ o dobrovoljnim stvarima, onda, dakle, s tim dobrovoljnim stvarima čovjek upotpunjuje vjeru. Kao što kažu komentatori, učenjaci islamski, da čovjek sa obaveznim radnjama ulazi u džennet, a sa dobrovoljnim radnjama penje se u džennetu. Na deređe. Ne može čovjek ući u džennet bez namaza, bez posta, bez zekata, bez hadža. Ako se čovjek okrene od toga, neće da praktikuje to. Bio je 29. hadis, jel tako? Kada Muaz ibn Džebel radijallahu ta'ala kaže, Allahov poslaniću, obavijesti me o djelu koje će me uvesti u džennet. Pa mu spominje pet temelja islama. Šta kaže? Obavijesti me o djelu koje će me uvesti u džennet. To su djela. Ko hoće u džennet da uđe, ta djela uvode u džennet. Bez tih dijela nema dženeta. Hadis jasan, ko dan. Neko govore šta govore. Ne komentarišu ove riječi kako hoće, šta me briga.
U hadisu tako stoji. Čovjek pita, ashab pita, hoću da uđem u džennet, šta da radim? Hoćeš u džennet da uđeš, moraš raditi to, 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 to. Ne budeš radio to, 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 nema dženneta. Sa obaveznim dijelima ulazi se u džennet, a sa dobrovoljnim dijelima se penju vjernici džennetlije, jeli, na stepene u džennetu. U džennetu ima nekoliko stepeni, nekoliko stotina stepeni, nisu svi vjernici isti, njihov iman se razlikuje, iskušenja se razlikovala na dunjaluku, stoga dakle Allah subhanahu wa ta'ala pripremio je različite stepene u džennetu za svoje robove. Dakle, niko od vas neće vjerovati, čuli smo šta znači. Dok njegove strasti, dakle njegove želje, njegove težnje, njegova duša, njegovi prohtjevi ne budu slijedile ono sa čime sam ja došao, ne budu slijedile, dakle prepustile se tome, navikavale se i poslije, kada dođe naredba, dođe zabrana, prepuste se tome. Normalno, kad se čovjeku kaže trebaš klanjati noćni namaz, trebaš raditi ovo, trebaš raditi ono, nije to lahko odjedan put prelomiti, jel tako? To se može pričati i lijepo je slušati i lahko je reći, međutim u praksu nije lahko. Ha? Pa čovjek treba da navikava se. Kao što su naši prethodnici govorili, 20 godina sam se borio sa svojom dušom u noćnom namazu da bih narednih 20 godina odmarao. Moja se duša odmarala u noćnom namazu. Nije lahko. Vukao sam svoju dušu kao Allahu dželle veala, ona je plakala. Hoće odmor, hoće rahatluk, hoće provod, vidi, većina ljudi se provodi. Zašto ja? Međutim, kaže, nisam prestao je vući, odnosno nisam prestao boriti se s njom sve dok nije krenula Allahu drage volje, razdragana. Treba se čovjek boriti. Treba se čovjek, jeli, boriti sa svojom dušom. Dakle, ono sa čime sam ja došao, misli se na sve. Misli se na sve. S čime je došao poslanik alejhi selam, od obaveznih radnji do dobrovoljnih radnji. Dakle, sa cijelim vjerozakonom kojeg je Allah dželle ve ala zapečatio, jeli, na oprosnom hađu. El jevme kmeltu lekum dinekum u atmemtu alikum ni'meti u raditu lekum l'islami dina. Danas sam vašu vjeru upotpunio i time sam svoju blagodat prema vama upotpunio. Pa čovjek iz ovog ajta se može zaključiti što više slijedi vjeru, što više praktikuje vjeru, što više praktikuje propisa koji vjerodostojno su zabilježeni u Kur'anu ili sunnetu, to je Allahova blagodat prema njemu veća. I kaže waraditu lakumul islam, ovdje je došlo el islam, el u arapskom jeziku, ha, ima značenje istigraka, sveobuhvatnosti, zadovoljan sam da vam takav sveobuhvatni islam bude vjera. Ha, pa čovjek što god bude također više slijedio vjeru, to će više upotpunjavati svoj iman, svakako. Iz ovog hadisa se mogu izvući brojne pouke i poruke. Nije potrebno dakle da se komentariše mnogo, hadis je itekako jasan. I ovdje u ovom hadisu se govori se o pohvalnim strastima. U Kur'anu na koliko? Na 24 mjesta spominju se strasti. Međutim, kako kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, iako bismo se vratili na te ajete, vidjeli bismo da u sve jednom ajetu se spominje pokuđena strast. Ovdje u hadisu se spominje pohvalna strast. Dakle, one strasti koje se odazovu i budu slijedile sa čime je došao poslanik alejhiselam, to su pohvalne strasti. Dočim na mjestima u Kur'anu se spominje strast u negativnom kontekstu. Jesi li vidio one koji su uzeli svoju strast za svoga Boga? Oni koji slijede svoje strasti, njihovi postupci su daleko od razboritosti, kako stoji u suri Kef i brojni kur'anski ajeti. Dakle, što se tiče koristi iz ovoga hadisa, hadis jasno ukazuje da se iman povećava i smanjuje. Neko pita, daj dokaz da se iman povećava i smanjuje. Jel' tako? Oko nas žive ljudi čije ubjeđenje da se iman ne povećava niti smanjuje. Da je iman jedan kod čovjeka. Da je iman Ebu Bekra i iman bilo koje koji povjere da isti. To razum odbija. Ali eto, to je tako njihovo ubjeđenje. Ti kažeš, pogledaj, poslanik alejhiselam kaže, niko od vas neće u potpunosti vjerovati sve dok njegove strasti ne budu slijedile ono sa čime sam ja došao. Pa jedno po jedno kako čovjek slijedi ili jedno po jedno kako čovjek ostavlja, njegov iman varira, raste i opada. Zato su dakle i ljudi zasigurno različiti po imanu i nemoguće je da bude neko
ravan Ebu Bekru, ravan Omeru radijallahu ta'ala anhuma i slično. Vidimo iz ovog hadisa jasno da je od pokazatelja imana slijedjenje sunneta i tekako. I ne samo slijedjenje, već pomaganje sunneta Allahovog poslanika alihi salatu veselam. Stoga dakle vidimo da smo dužni kako svoja djela vagati na Kur'anu, isto tako vagati i na sunnetu. Kaže, nećete biti vjernici kako treba sve dok ne budete slijedili ono sa čime sam ja došao. Dakle, nije dovoljno da se vjernik ograniči samo na Kur'an i kaže što god nađem u Kur'anu, ja to praktikujem. Ne, ne može Kur'an bez sunneta, niti može sunnet bez Kur'ana. Kao što se kaže, ne može islam bez sunneta, niti sunnet bez islama. Nemoguće. Pa oni koji se ismijavaju sa sunnetom, oni se ismijavaju sa islamom. Nemoguće. Kur'an i sunnet je nemoguće razdvojiti. Gdje u Kur'anu se spominje način klanjanja? Gdje u Kur'anu se spominje uopće koliko rekata se klanja, koji namaz? Gdje se spominje kako se obavlja hadž i svi drugi propisi? To je sve došlo u sunnetu. Zato je sunnet objava, kao i Kur'an. I sunnet je objava. Ono što je poslanik alejhiselam govorio od vjere, to je objava. Nije govorio od sebe. Sura Neđm poznata, ali tako? Pred kraj sure Al-Haqa ajeti također opasni. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Da je on onama govorio kakve izmišljotine. Da je poslanik od sebe govorio o vjeri. Mi bismo ga ščepali svojom desnicom i žilu kucavicu bi mu strgli, otrgli, prekinuli. Nikoga od vas ne bi mogao spasiti. Mi govori od sebe. I šaret, otkud nama pravo da mi govorimo od sebe? Njemu nije bilo dozvoljeno da govori sve što je govorio. Poznati su vam, jeli, hadisi, da kada bi dolazio neko od ashaba da bi postavio pitanje, pa bi šutio poslanik alejhi salatu vesselam. Zatim bi se primjećivali grašci znoja na njegovom čelu. Dolazila objava, pa bi pitao gdje onaj što je pitao. Pa bi se čovjek ponovo javio. Postavi pitanje, odgovor. Da, nije govorio od sebe. Nije govorio od sebe. Zato, dakle, kao što slijedimo Kur'an, ništa manje moramo slijediti i sunnet, jer jedno bez drugog ne mogu. Ovaj hadis, dakle, naređuje da damo prednost Kur'anu i sunnetu nad svim drugim. Sve dok tvoje strasti, dakle sve dok ti ne budeš slijedio ono sa čime je došao poslanik alejhi salatu vesselam, dakle njemu se daje prednost. Kur'anu i sunnetu. Poslanik alejhi salatu vesselam došao i sa Kur'anom i sa sunnetom. Ne nekome tamo drugom. Nema davanje prednosti. Kada dođe naredba od Allaha i od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ne daje se nikome drugom prednost. I to je od pokazatelja ljubavi, koliko volimo Allaha i njegovog poslanika. Kada se sukobe naredbe Allaha i poslanika s nečijom drugom, mako on bio, roditelji, babo, majka, na posebnom mjestu kod nas u islamu. Ali Allah naređuje jedno, oni traže od nas drugo, bez ikakvog razmišljanja, imalo, daje se prednost Allahu subhanahu wa ta'ala, normalno njima se na lijep način pojašnjava. Ali se njima ne udovoljava. Na uštrb vjere, nema pokornosti stvorenju, u nepokornosti stvoritelju, mako bio od tih stvorenja. Mako bio od tih stvorenja. Je li tako? Sad ibn Abi Waqqas, majka kaže, ubit ću se, je li tako? Slobodno, da imaš koliko duša, 1000, slobodno. Ja se ovoga neću ostaviti. Jer je u pitanju sutra vječnost. Od ove vjere ovisi naša sutra vječnost. Ovisi šta će biti s nama. Iz ovog hadisa možemo uzeti pravilo da će se spasiti svaki onaj čiji razum ili čiji iman nadvlada strasti. I onoliko koliko naš razum, odnosno naš iman, bude savladavao naše strasti, toliko će biti jaka naša vjera. Takve ćemo i biti vjere. Onoliko koliko budu strasti uzimale maha kod nas i zbog strasti i prohtjeva ostavljali vjeru, toliko će dakle vjera stagnirati kod nas. Ovdje kad se kaže strasti, ne misli se samo na strasti ono na što čovjekov razum odmah
pomiješa strasti, prohtjevi stomaka i spolnog organa. Ovdje se prije svega misli na strasti u vjeri, u ubjeđenju. Zato drugo pravilo iz ovoga hadisa jeste da je neophodno da dokaz prethodi propisu i mišljenju, a ne mišljenje i propis dokazu. Jer svako mišljenje koje je izdato bez dokaza, svako mišljenje koje prethodi dokazu, to mišljenje je sazdano na strastima. Onaj koji kaže tako je, pa onda traži po Kur'anu ili hadisu tamo da negdje iskopa bilo kakav hadis, ili da je neko rekao, to su strasti u pitanju. Zato se uči Kur'an, zato uvijek kažem, braćo, tefsir i komentar hadisa. Čitaš Kur'an, upoznaješ se sa Allahovim naredbama, zabranama, praktikuješ. Čitaš hadis, ulema je postavila hadijske zbirke kako se redom. 40 novih hadisa, Umdetul Ahkam, Bulugul Maram, jeli, Ebu Davud i slično, njegov sunen i slično. I čovjek ide uči vjeru. Ne potiremo mi mezhebe, Bože sačuvaj. Dakle, putem mezheba samo bolje razumijevamo. Evo, dakle, komentatori hadisa, koliko sam ja sakupio, 35 komentara hadisa, bili su raznih mezheba, pomaže se s njima u razumijevanju šerijatskih tekstova. Niko ih ne potire. Ali ukoliko čovjek kaže nema dokaza nikakvog za to, nema. I nismo mi ti koji će reći njemu ti nemaš dokaza. Ulema je davno rekla za neko mišljenje koje nema dokaza, ali tako? Pa se spominje o jednom od mezheba. Tako, u hadisu je došlo jasno. Kad čovjek razvede ženu tri puta, tako, poznat vam propis, kad čovjek razvede ženu tri puta, ne može je više oženiti. Osim da se ona uda za drugoga s nijetom namjerom da živi s njim. I taj njen drugi umre ili se razvede opet od njega, onda može prvi da je oženi. I ponovo da živi s njom, normalno, 1, 2, 3, ako mu je opet čef da je pušta, razvodi, to je njegova stvar. Ali ne može je, dakle, kad tri puta pusti, ne može. Poznato je kroz historiju i da nije, ne bi poslanik alejhi selam upozorio na to. Ha? Brak muhallil. Odnosno, da se ovaj prvi toliko je nju volio da je tri puta pustio. Kako si je volio toliko tri puta pustio? Čovjek ne daje razvod braka osim na kraju, kad vidi da ne može da živi. A odgojna mjera imaš ti ljudi koji kažu drmniti njoj odmah talak na početku, nek vidi ko je šef, ko je gazda. To su dječije priče. Ne znaš je li zasmijati ili zaplakat. Ha? Talak, razvod se daje na kraju kada više nema drugog izlaza. I opet Allah subhanahu wa ta'ala je dao od njegove mudrosti propis da žena koja dobije razvod braka 3 mjeseca boravi u tvojoj kući. Nema kod babe 3 mjeseca i da se uljepšava i ne bi li je vratio. A kineski zida između nje i sebe sazidaš. Ne bi li je vratio. Uglavnom da se vratimo. 3 puta je pusti, ne može. Dok je drugi ne oženi. Ha. Pa je bilo i poslanik alejhiselam sam upozorio na to. Ljudi ovaj kaže hajde ti oženi. Uvjet je dakle da prenoći s njim, odnosno da spava. Kad se kaže prenoći, misli se da spava sa tim drugim čovjekom. I kaže hajde ti oženi, imaj odnos, pogledajte poniženja, imaj odnos s njom i sutra je pusti. Ne bi li ja ponovo vratio, ostala djeca, ostala kuća prazna bez njih i tako. Ha. I poslanik alejhi selam kaže da su prokleti jedan i drugi. U hadisu je došlo da su prokleti jedan i drugi. I ovaj prvi koji traži od ovog drugog. Da su prokleti. Imaš mezheb koji kažu ne. Kaže to je dobročinstvo pravo vratu. Tako stoji zvanično u mezhebu. Kaže, ne, ne, to je dobročinstvo prema bratu. Otvori knjigu, naćeš to piše. I hoćeš sad to raditi? Hoćeš se povesti za tim mezhebom? Brate, ima drugi dobročinstvo, idemo nađi drugu tetku. Ako hoćeš dobročinstvo da mu činiš? Pobrini se ti malo o djeci, slično. Koji dan ljuljaj. Ali sebe dovest pod Allahovo proklestvo, zbog toga što je neko rekao o mezhebu, nekom, i kontrirat hadisu, to je van svake pameti. Zato, dakle, pravilo i tekako bitno. Neophodno je da dokaz prethodi
propisu. Zato prvo imaš dokaz, pa na dokazu gradiš stav, gradiš mišljenje, gradiš propis. Zatim 42. i zadnji hadis od Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala se prenosi da je čuo Allahov poslanika alihi salatu wasalam da je rekao, rekao je uzvišeni Allah, dakle hadis kudsi. I kada bismo imali vakta da uzmemo sve hadise od početka i da napravimo jedan slijed, imam Nevi nije džaba redao hadise ovim slijedom. Na kraju je završio sa posebnim hadisom. Prije ovog hadisa, koji ste čuli sad, hadis također od posebne važnosti. A ovaj zadnji, i tekako, koji govori o Allahovoj veličini, Allahovoj milosti, Allahovoj dobroti prema nama. Pa kaže, rekao je, kala Allahu ta'ala, hadis kudsi, rekao je uzvišeni Allah, jebne Adem, o čovječe, o sine Ademov, inneke ma da'auteni wa rađauteni gafartu leke ala ma kane minke wala ubali. O sine Ademov, o čovječe, ovdje se misli na muško i na žensko. Kada se kaže sin Ademov, misli se na potomke Ademove. Da se žene ne pobune pa kaže vidi ovo je za njih, a šta je za nas. Ovdje se misli na sve. Na potomke Ademove i na muškarce i na žene. Sve dok me budeš dozivao i nadao se meni, ja ću ti oprostiti bez ikakve smetnje. Odnosno, sve dok budeš mi dovio da ti oprostim tvoje grijehe i nadao se mome oprostu, iz čega se zaključuje da kada se dovi, čovjek treba da se nada, naprotiv, da bude ubijeđen da će mu Allah uslišati dovu. Onaj koji dovi tek tako usputno, neka odmah zna u startu da nema ništa od te dove. Jer je došlo u hadisu da se Allah ne odaziva dovi onoga čije srce nemarno prema riječima koje uči. Dakle, uopšte ne prati, svojim srcem ne prati riječi koje izgovara u dovi. Ovdje naprotiv traži se ubjeđenje, da si ubjeđen da će ti Allah oprostiti, da će ti se Allah odazvati. Pa kaže, inneke made auteni, doista sve dok me budeš dozivao, upućivao mi dovu. I nadao se meni, ja ću ti oprostiti, ala ma kane minke, kakvi god ti budeš imao grijeha, bez ikakve smetnje. Zašto? Zato što nema ništa veće od Allaha. Allah je Allahu Ekber, Allah je najveći. Što god učiniš od grijeha, dakle čak ovdje i nevjerstvo, i mnogoboštvo, pokaješ se Allahu. Allah doziva i kršćane, i židove, i sve, mušrike doziva. Ako prestanete s tim, Allah će vam oprostiti. Dakle, doziva one koji kažu da je Allah jedan od trojice. Doziva one koji kažu da je Allah siromašan, da su njegove ruke stisnute. Allah doziva, ako se ostavite toga i povjerujete, ja ću vam sve oprostiti, sve što je bilo. Poslanik alejhi selam sam je došao, bio je jedan jedini, je li tako? On je bio jedini. Sve su drugo bili nevjernici. Prihvatili su islam. Radili su gnusne stvari prije u svome nevjerstvu. Postali su možda najbolji muslimani. Najbolja generacija. Dakle, Allah sigurno će oprostiti zato što Allah subhanahu wa ta'ala je najveći. Zatim kaže, jebne Adem, o sine Ademov, o potomče Ademov, lau belagat zunubuke anane sema, summe stagferteni gafartulek. Kada bi tvoji grijesi, o sine Ademov, o čovječe, dosegli nebesa, ispunili prostor do nebesa, do oblaka, zatim zatražio oprosta za mene, kod mene, za te grijehe. Zatim zatražio oprosta od mene za grijehe, gafertulek. Ja bi ti oprostio. Da imaš toliko grijeha. Iz ovog hadisa se vidi koliko je neophodno da se dovi, koliko je neophodno da se traži oprost. Mi svakodnevno činimo grijehe, svakodnevno. Nema toga koji ne griješi. Ako ne pogriješi u činjenju ili činjenju nekog djela, ako ne pogriješi, moguće je da pogriješi, nije uopće učinio to djelo, ako me razumijete. Nekada čovjek pogriješi, učini zabranjeno djelo. Nekada čini neko dobro pa ispadne svakako. Nekada čovjek pogriješi zato što nije uradio, trebao je da uradi. Imao je priliku da uradi, nema opravdanja, mogao je da uradi. Nismo ni svjesni da sjedemo sa sobom
na večer, prije spavanja, da se obračunamo šta smo danas uradili i šta nismo uradili, a mogli smo uraditi, šta smo uradili od grijeha, a mogli smo i ostaviti čovjek, kako je bilo prethodnika Selefa, da su padali u nesvijest. Čak je jedan od njih, kako se jeli, spominje, kako je poznato, da je rekao samo da računam jedan grijeh u jednom danu. Pa kada je izračunao koliko je živio, pao u nesvijest, drugi puta pao u nesvijest, više nije došao se. Umro. A mi? Hvala Bogu, malo će zahladnuti, a? Zatim kaže, jebne Adem, inneke lev etejteni bi kurabil ardi hataja, thumme lekiteni la tušriku bi šeja, le etejtuke bi kurabiha magfira. O sine Ademov, kada bi mi došao s grijesima s kojima se može ispuniti cijela zemlja, zatim me susreo, gdje? Na sudnjem danu. Susret sa Allahom je potvrđen. فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكِ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Zadnji ajet sure Kef. Ko se nada susretu sa svojim gospodarom. Prijemu kod Allah. Susret. I poznato je da će se svako od nas susresti sa Allahom. Allah će razgovarati s njim bez zastora prevodioca tumača. Zatim me susreo bez širka. La tušriku bi šeja. Bez ikakvog širka. Ovdje je problem. Ne znam jeste li slušali predavanje subotu. Ovdje je problem. Ovdje je rečeno la tušriku bi šejen. Zatim mi ništa od širka. Ovdje se ne misli samo na veliki širk. Znači ovdje misli i na mali širk. Koje su naše obaveze spram Allahovih naredbi. Mi znamo šta je tevhid, čuli smo, tevhid širk. Znamo šta je kamata, čuli smo za kamatu. Znamo mi mnogo šta, međutim koliko se podučavamo tome. Znaju braća da je kamata i tekako opasna, da je to rat sa Allahom, jel tako? Ali ode, bavi se trgovinom i ne pita. Znamo da je tevhid prva i najveća obaveza. Znamo da je širk prva i najveća zabrana. A koliko poznajemo vrsta širka? Koliko poznajemo malog širka? Ne podučavamo se to. Zato prva obaveza spram onoga što nam je Allah naredio, Allahovim naredbama i zabrana, jeste da se tome podučavamo. Neće braća na predavanje da dođu, neće. Ali će kasnije shvatiti pogubnost toga. Ovdje, dakle, ništa mi od širka ne bude ščinio. Ništa, ni veliki, ni mali. Čak pojedini komentatori imaju dokaz za to, kažu da Allah neće oprostiti ni veliki, ni mali širk. Za veliki i mali širk treba teuba, treba pokajanje. Jeste, ima razlike. Veliki širk, ako se čovjek ne pokaje, biva vječno u džehennemu. Mali širk, ako se čovjek ne pokaje, Allah neće oprostiti, ide u džehennem, odgara, pa će poslije izaći. Zbog jasnog dokaza, inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi, kada dođe glagol u sadašnjem vremenu, onda ima značenje trajnosti. Ima značenje trajnosti. Dakle, da Allah neće oprostiti nikakav širk. Moraš zato da se pokaješ. Zato treba se upoznati sa vrstama širka, pogotovo sa malim širkom. Zar nije rekao poslanik alihi salacom, najviše čega se bojim za vas je skriveni širk. Rija, u drugom citatu stoji, koji je skriveni od crnog mrava u crnoj noći na crnoj stijeni. Koliko hoćeš kod muslimana ima toga. Životami, majke mi, Kabe mi, da nije bilo Allaha i tebe, pa gatanje, crna mačka prešla, prešlo ovo, prešlo ono, nož na sofri se okrenuo gore, rastavice se, nema šta nema. Sve to od širka. Sve to od gajba. Allah jedini zna gajba, otkud ti? Mnogo toga. Kaže Allah, zatim je susreo s tim ogromnim grijesima da se zemlja može ispuniti, međutim u tim grijesima nema širka. Ja ću ti doći sa isto toliko oprosta. Vala ubali. Bez ikakve smetnje.
Hadis se završava tu i kaže da ga bilježi imam Tirmizi i da je hadis Hasan Sahih. O Enesu ibn Maliku radijallahu ta'ala ne bilo govora nekoliko puta i poznat je, njegova posebnost jeste da je bio sluga Allahovog poslanika alejhi selam, da je bio počašćen tim. Kad se kaže sluga, ne misli se ko sluga kod nas danas. Zrobi ga, polomi ga. Jel, već je to bila čast. Natjecali su se ko će služiti Allahovog poslanika alejhi selam. Pa ga je ne služio 10 godina, svo vrijeme od prvog dana ulaska u Medinu do njegove smrti. I zato ga je Enes, svaku noć sanjao. Svaku noć je sanjao poslanika sallallahu alejhi ve sellem do svoje smrti. Enes ibn Malik. Od prvog dana do zadnjeg dana bio je uz poslanika alejhi salatu ve selam i prenio je mnogo hadisa, jedan od ashaba koji prenose mnogo hadisa i bio je poznat, jel tako, po namazu da je klanjao kako je klanjao poslanik alejhi salatu ve selam. Dobro, što se tiče poruka i pouka iz ovog hadisa. Znači, tamo učenjaci su govorili o vrijednostima i značaju ovog hadisa. Dakle, ovaj hadis, kako uvijek govorim, njegova sadržina govori o njegovoj važnosti i značaju. Pa se u ovom hadisu spominje, je li tako, Allahova neizmjerno velika dobrota prema nama, njegov oprost. I također, spominju se uvjeti Allahovog oprosta. To je, spominje se dova, spominje se istigfar i spominje se na kraju tevhid, ali on najbitniji. Ha? Jer kada čovjeku želiš nešto pocrtati, to mu na kraju kažeš. Čovjek se ono nada, kad ga zakuješ na kraju, care moj, ako nema ovoga, džaba ti prethodno. Pa može mušrik doviti, tražiti da mu Allah oprosti, ali on i dalje obožava druge. Od takve dove nema ništa. Takva dova se ne prima kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, ovdje se spominju tri bitna uvjeta za oprost. A to je tevhid, da se Allah jedan jedini iskreno obožava i ništa od ibadeta, svega onoga što Allah voli, čime je zadovoljan od riječi ili dijela, nikome drugom mimo njemu upućuje, jer niko drugi nije dostojan toga. Kada je Abdullah ibn Mesud radijallahu ta'ala upitao poslanika alihi salacom u najboljem dijelu, Allahu najdražem dijelu, rekao je, koje je Allahu najdraže dijelo? As-salatu ala waktiha. Zatim je spomenuto dobročinstvo, zatim je spomenuta borba na Allahom putu. Dalje je teče hadis pa je upitao, a koji je grijeh najveći kod Allaha? Pa je rekao, en teđ ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Da Allahu smatraš nekoga ravnim, a on te stvorio. Da Allahu pripišeš druga, a Allah te stvorio. Ovdje poslanik alejhi selam jasno kaže kako možete druge Allahu smatrati ravnim kad on jedini stvara. Niko drugi mimo Allaha ne može da stvori. Otkud onda da se čovjek spusti na taj nivo da obožava stvorenje koje je kao i on, a zapostavlja stvoritelja. Dakle, što se tiče poruka i pouka iz ovoga hadisa. Neizmjerna Allahova milost prema nama, jer Allah oprašta sve grijehe. Ako zatražimo oprosta od njega, krenemo ka njemu, odazovimo se njegovim naredbama, iskreno se pokajemo za ono što je prethodilo, Allah će oprostiti. Zatim, svi smo grešnici, griješimo, ne treba odgađati sa pokajanjem. Trebamo požuriti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovakvom gospodaru koji toliko prašta, jedinom gospodaru koji prašta. I pogledajte kako kaže, o sinovi Ademovi, doziva nas. U Kur'anu spominje kako je odlikovao sinove Ademove nad drugim stvorenjima. Odlikovao je nas i doziva nas po tome, približava nam sebe. Da bismo krenuli ka njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Kad čovjek pogriješi, da požuri Allahu subhanahu wa ta'ala sa oprostom. Dakle, hadis pojašnjava da vjernik kad god upućuje dovu i nada se Allahovom odazovu, da će se on odazvati, da će oprostiti, Allah će oprostiti. Zatim, iz ovog hadisa vidimo da je jedan od povoda oprosta istigfar, da tražimo od Allaha oprosta. Prije svega dova, a zatim oprost. Braćo,
To su naši grijesi. To su naši grijesi. I sutra će ti grijesi uticati na naš konačni ishod. Zato nemojmo malaksati u dovi. Nemojmo malaksati u istigfaru. To je pitanje nas. Možda mi ponekad za druge više dovimo. Ne, ti si najpreči za sebe. Odabiraj vremena, odabiraj situacije, mjesta gdje je najviše očekivati da će ti se Allah subhanahu wa ta'ala odazvati, da će ti oprostiti. I nemoj malaksati u dovi. Poslanik alejhi salatu vesselam je dovio kada je trebala da otpočne bitka na Bedru, dovio toliko da mu je spao u grtač. Pa kaže Ebu Bekr, dosta je Allahov poslanice, Allah će se odazvati, nije prestao doviti, dovio. Na Arefatu je dovio, držao povod se od deve, dovio sa dvije ruke, pa mu ispao povodac, kako se to kaže, kaljase, uzde, jel? Ispao povodac od deve, pa je jednom rukom, nije spustio ruke da dohvati, nego i dalje jedna ruka ostala, dovio je, a drugom je dohvatao povodac da digne. Dovio, nije prestao. On koji je bio najbolje stvorenje, najodabraniji poslanik, dovio toliko. Za sebe i za ummet. Mi smo daleko preči. Istigfara, toliko, jel tako, spominje se u hadisima, znali su pobrojati da je 70 puta u jednom sjelu, običnom sjelu, rekao Estagfirullah wa tubu ilayh, Estagfirullah wa tubu ilayh. On, kome Allah oprostio, tako kako stoji u suri Fetr, kome je oprostio prethodne i naredne grijehe. Prije, koji su prethodili i koji će doći. Ako ih počini, Allah mu oprostio sve. Ali pored toga, toliko je tražio oprosta za svoje grijehe. Mi smo preči i to su naši grijesi koji će nas uništiti sigurno. Zato treba požuriti i ne smijemo malaksavati. Trebamo naviknuti svoj jezik ako ne možemo na dovu. Ako dova traži maksimalnu pribranost, prisutnost, ne znam, od adaba okretanje prema kibli i slično, istigfar možeš izgovarati stalno. Estagfirullah, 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 estagfirullah. Ili svojim riječima, Allahu moj, oprosti mi. Oprosti mi, gospodar. Oprosti mi, gospodar. Pogotovo, dakle, u namazu, na seđdi, na ruku, nema smetnje. Imaju oni šest situacija u namazu, dakle, gdje se može učiti dova, gdje se može tražiti oprosti, slično. Nemojmo propuštati te prilike gdje god, dakle, učimo to, jer to se tiče nas. Kako kažu, ili tako, sutra ćemo se svi kajati, nevjernici pogotovo, ali i vjernici se kajati i kažu, najviše će se kajati zbog propuštenog vremena kojeg nisu proveli u zikru. Nisu možda mogli to vrijeme iskoristiti u nekom konkretnom ibadetu od namaza, od, ne znam, nečega drugog, ali su mogli da zikre. Pa će se kajati najviše. Mogli smo iskoristiti to vrijeme, nismo bili svojim tijelom zaposleni, mogli smo da zikrimo. Vidimo dakle kolika je opasnost širka. Kolika je opasnost širka? Da Allah neće oprostiti širk, to je definitivno. Allah neće oprostiti širk i taj širk utiče na sve ostalo. Ako je veliki širk, gotovo je. Ruši sve. Zato je neophodno upoznati tevhid na ispravan način. Danas mnogi kažu tevhid, širk. Da njih pitaš šta je tevhid, ne znaju. Da njih pitaš kako vjeruješ u Allaha, pojasni mi. U šta čovjek mora vjerovati da bi ispravno vjerovao u Allaha? Toliko se poziva na tevhid. Kad ih pitaš šta je tevhid, kufru taguta. Dobro, to je jedan dio tevhida. Moraš da zanegiraš druga božanstva. La ilaha illallah. Daj mi sad kaži šta je ovo illallah. Osim Allaha, ko je Allah? Da bi ispravno vjerovao Allaha, u šta moraš vjerovati? Ne bi znali. Zašto je Allah jedini istinski Bog? Koje su osobine istinskog Boga? Koje su osobine istinskog Boga? Te. To je jedino pri Allahu prisutno. Zato je on istinski Bog. I zato on jedini zaslužuje da se obožava. Zato je on jedini istinski gospodar. Niko drugi mimo njega. Zato dakle treba ovo dobro upoznati da čovjek bude ubijeđen. Čvrsto. I da ne primiče se ni u kom slučaju širku, ko na ispravan način upozna tevhid i bude ubijeđen i zavoli svoga gospodara, pogotovo kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva, vidi ko je njegov gospodar, neće mu na um past da nekoga Allahu približi. Da nekoga Allahu smatra ravnim ili sličnim.
a to je dakle grijeh koji Allah dželle ve ala zasigurno neće oprostiti, rekao je poslaniku: وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. Objavljeno je tebi i onima prije tebe, ako bi učinio širk, sva djela bi ti bila poništena. To je rečeno poslaniku. Ko učini širk, sva mu se djela poništavaju. Mali širk poništava djelo u kojem se nađe taj mali širk. Ne poništava druga dobra djela. Ali je dakle i on opasan. Kažu učenjaci da je mali širk, a čuli smo neke primjere, da nije bilo Allaha i tebe, života mi, majke mi, ili tako, kod nas u narodu je to prisutno, kažu učenjaci da je mali širk veći od najvećeg velikog grijeha. Ha? Da je ovo, tako kažu učenjaci, da je ovo života mi teže od bluda, od alkohola, od kamate. Jer si Allahu pripisao, uz Allaha si spomenuo još nekoga. I to je dovoljno. To što se zove mali, to ne znači da je nešto sitno. Čuo si. Kažu, već i od velikih grijeha. I kako ovaj hadis upozorava na širk, indirektno govori o vrijednosti tevhida, vjerovanja u Allahu dželle ve ala jednoću, i ona je razlog uspjeha. Ona je razlog uspjeha. Da čovjek uđe u džennet, kako je došlo u drugom hadisu, ko posvjedoči istinski, a posvjedočiti nije samo reći, poznato je, ko posvjedoči da nema istinskog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik i da je i Allahov rob i da je Isa Allahov poslanik i njegov rob i da je on riječ koju je Allah udahnuo Merjemu i da je on duša od Allaha i da je džennet istina i da je džehennem istina, uvešću ga u džennet ma kakve imao grijehe. Ko dakle bude svjedočio ovo svojim srcem, svojim jezikom i svojim djelima. Uvest ću ga u džennet, kaže se u hadisu, je li makakvih imao grija. Dakle, gdje se govori o vrijednosti tevhida. Pravilo iz ovoga hadisa jeste dakle prisutnost srca u dovi. Dakle, neophodno je da srce bude prisutno prilikom učenja dove i da se nada oprostu svoga gospodara. Opet kažem, te dove smo mi prijeko potrebni. Allahovog oprosta smo mi prijeko potrebni, to se tiče nas, zato nemojmo malaksati, nemojmo u mislima lutati tamo negdje kada dovimo. Budimo svjesni toga. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.